Mnoge žene izbjegavaju putovanje tokom prvih 12 sedmica trudnoće zbog iscrpljenosti i mučnina koje osjećaju u ovoj ranoj fazi. Prva tri mjeseca su osjetljiva faza sa rizikom od pobačaja ili vanmaterične trudnoće. Ali ako se osjećate dobro i ako ste razgovarali sa svojim doktorom, nema razloga da ne putujete. Ako nema komplikacija u vezi sa trudnoćom, najbolji period za putovanje je između 14. i 28. sedmice trudnoće. Ako odlučite da putujete, konsultujte se sa vašim ginekologom, koji će utvrditi da li postoji rizik od prijevremenog porođaja. Uz odgovarajuće mjere predostrožnosti, većina žena može da nastavi bezbjedno putovati, gotovo tokom cijele trudnoće. Nakon 28. sedmice, najvažniji faktor odlučivanja o putovanju, osim pitanja udobnosti, je rizik od prijevremenog porođaja. Ako dobijete zeleno svjetlo, provjerite da li postoje odgovarajuće ustanove u mjestu u koje putujete u slučaju porođaja. Gdje god idete, raspitajte se o zdravstvenim ustanovama na vašem odredištu u slučaju da vam zatreba hitna medicinska pomoć. Savjetujemo vam da ponesete i svoj ljekarski karton, tako da možete pružiti relevantne informacije doktorima. Obavite pregled prije putovanja i nemojte ići ako ne dobijete zeleno svjetlo od doktora. Obezbijedite sebi putno osiguranje koje pokriva sve potrebe u vezi sa trudnoćom. Uzmite u obzir mogućnosti kao što su zdravstvena njega u slučaju porođaja, prijevremenog porođaja i troškovi odgađanja povratnog leta ili povratka autom u slučaju da se porodite. Ovdje vam nudimo neke opšte savjete kako biste bili sigurni da je vaša beba bezbjedna za vrijeme putovanja. Putovanje avionom. Ne postoji povećan rizik za zdravu trudnicu ili fetus kod putovanja avionom. Najbolje vrijeme za putovanje avionom je između 14. i 28. sedmice, kada je manji rizik od pobačaja ili porođaja. Razgovarajte sa ginekologom prije nego što kupite kartu. Mnoge aviokompanije ne prihvataju trudnice u kasnoj fazi trudnoće. Svaka aviokompanija ima vlastitu politiku, tako da je najbolje da to provjerite prije nego što kupite kartu. Većina aviokompanija zahtjeva ljekarsko uvjerenje nakon 28. sedmice trudnoće. Vakcinacija. Vama se generalno savjetuje da izbjegavate putovanje u zemlje koje zahtijevaju imunizaciju, jer se vakcine ne preporučuju zbog bojazni da bi virus ili bakterija iz vakcine mogli da naškode vašoj bebi u maternici. Putovanje autom. Umor i vrtoglavica su česti tokom trudnoće, pa je važno da unosite dovoljno tečnosti, da jedete prirodnu hranu koja pruža energiju, voće i orašćasto voće i da pravite pauze tokom putovanja. Neka vazduh cirkuliše u autu, a sigurnosni pojas stavite između grudi i preko karlice, a ne preko stomaka. Izbjegavajte da vozite dugo sami i smjenjujte se sa svojim suvozačem. Putovanje brodom. Brodske kompanije imaju svoja pravila i mogu odbiti da prime žene u odmakloj trudnoći, često nakon 32. sedmice. Obavezno provjerite njihovu politiku prije nego što rezervišete kartu. Za duža putovanja brodom, kao što su krstarenja, raspitajte se da li postoje službe na brodu za hitne situacije u vezi sa trudnoćom ili zdravstvene službe u lukama gdje brod pristaje. Hrana i piće. Treba da izbjegavate hranu i piće od kojih možete pokvariti stomak i dobiti putničku dijareju. Neki lijekovi za ublažavanje stomačnih tegoba i putničke dijareje nisu bezbjedni tokom trudnoće. Uvijek provjerite da li je voda iz česme bezbjedna za piće. Ako sumnjate, uzmite flaširanu vodu. Ako se razbolite, obavezno unosite dovoljno tečnosti i nastavite da jedete radi zdravlja vaše bebe, čak i kada niste gladni.